Jučer rekao jednu neistinu, da su svi proračuni zapravo, amandmani na proračun oporbe zahvatili u ZET, međutim, upravo naš amandman za asistente u nastavi nije zahvatio tu proračunsku stavku, nego mi smo dakle vidjeli da je gradski proračun za ovu godinu za nabavu kompjuterske opreme za gradske zaposlenike poveća nekoliko puta i 12 milijuna kuna koje on misli dakle dati njima, pretočili smo to amandman za asistente u nastavi. Osim toga, on ponavlja jednu tezu što se tiče poskupljenja vode, da u gradu Zagrebu ništa nije poskupilo. Ja samo mogu reći da građani grada Zagreba nisu glupi i da znaju čitati svoje račune, dakle od vas otpada je poskupio, znači većini građana, a da ne pričamo o nabavci bokseva koji građani moraju iz svojih vlastitih sredstava, to jest iz pričuve, financirati kao da je to neki imaginarni novac. Dakle, poskupio je odvoz otpada, poskupili su, dakle, građani moraju plaćati te boksove i sad im slijedi poskupljenje vode. I možda je proračun prilika da nakon godine i pol vladavine Možemo i gradonačelnika Tomaševića zapravo revizirano što se dogodilo tih godinu i pol. A zapravo nije se dogodilo gotovo ništa osim možda nekog drugačijeg političkog izričaja. Znači, 2023. slijedimo poskupljenje vode, imamo već poskupljenje odvoza otpada, prometne gužve su potpuno jednake kao i prije, smrad u Novom Zagrebu oko Jakuševca je isti, asistenti u nastavi, oni koji se brinu za najslabije u našem društvu, djecu sa teškoćama, su nezadovoljni, radnici su nezadovoljni, čistoće i zapravo među građanima Zagreba širi se jedna krilatica, a to je da je sve ostalo isto, samo njega više nema.